ove godine. Ovogodišnji turnir je dobio međunarodni karakter. Pored naših ekipa, učestvuju po jedna ekipa iz Republike Hrvatske i Republike Mađarske. Ovom prilikom bih ispred skupštine i predsjedništva Omladinskog košarkaškog kluba Apatin pozdravio sve igrače, trenere, roditelje iz sljedećih ekipa. Spartak i Subotić. Crvena zvijezda iz Beograda. Sad bi samo da pozdravim našu majčinu djecu, pošto oni ne znaju srpski. Hvala.
Thank you.
Thank you.